Prva trodnevna humanitarna manifestacija Karp Kup u organizaciji Staropazovačkog udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolov bit će realizovana u saradnji sa udruženjem Zagrli srcem Nikola Vulinović. Želili smo da jednim lepim takmičenjem u šaranskom ribolovu prikažemo naših 5 godina rada i truda na Gajićki bari. Želili smo da to bude prvo takmičenje bude humanitarnog karaktera, tako što će prilog otići udruženju Zagrli srcem Nikola Vulinović, koji će to posle podeliti deci obolele od raka. 46 sati intenzivnog pecanja, bit će 11 ekipa, uglavnom iz Stare Pazove i Rume. Sportski ribolovci će se takmičiti tokom 3 dana, dok je nedjelja rezervisana i za takmičenje u kuvanju kotlića i jela po izboru, kada će i biti proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Pozivam sve sugrađane da dođu, da nam se pridruže i da povedu malu decu. Prosto najavljuju lep dan, lepa je akcija, humanitarna, pare će biti usmerene, nažalost, na teritoriji opštine Stara Pazova. Za sada imamo 4 dece obolele od raka, 2 devojčice su iz Nove Pazove, 1 iz Stare Pazove, 1 iz Vojke. Naše udruženje brine o njima i tu smo za njih. Takmičenje za ribolovačke ekipe počinje sutra u podne na Bari Gajićki.